Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Brojne humanitarne organizacije i pojedinci dobili su priznanja grada Novog Pazara za svoj požrtvovani rad na pomoći drugima. Svečana dodela upriličena je u foajeu Kulturnog centra u Novom Pazaru. Događaj je pratio naš kolega Zoran Maksimović. Priznanja za humanitarni rad dodeljena su zaslužnim organizacijama i pojedincima na prigodnoj svečanosti u Kulturnom centru. Govoreći o njihovoj požrtvovanosti i humanosti, gradonačelnik Nihat Biševac je istakao da su tokom pandemije svi delovali kao jedno. Znamo da je protekla godina bila jedna od najtežih godina u novoj istoriji našeg grada, ali da je pokazana neverovatna solidarnost, humanost i da je iznedrila mnoge junake. Pored zdravstvenih radnika, medicinskih sestara, tehničara, razne organizacije i pojedinaca, jedni od tih heroja upravo ste vi. Humanitarne organizacije, pojedinci, volonteri, koji ste pokazali svu plemenitost i požrtvovanje da bi pomogli našim sugrađanima, kako onim bolesnim, tako i onim kojim je bila potrebna humanitarna i socijalna pomoć. Naročito sam ponosan i da ste tokom pandemije sve vi organizacije i pojedinci delovali kao jedna humanitarna organizacija. Priznanja su dodelili gradonačelnik i predsjednica Skupštine, a nosioci priznanja grada za humanitarni rad su Put sredine, Fondacija Solidarnost, Svetionik, Centar za humanitarni rad, Hajrat, Otvorena ruka, Emanet, Nisa, Gorska služba spasavanja, Hasene, Jetimi Sandžaka, Humanitarna organizacija Dukađini, Merhamet Sandžaka, Mreža mladih, Mešihata Islamske zajednice Sandžaka, NP institucija, Nevladina organizacija Ćukovac, organizacija Tenvir, Sevap, Tavus, Volonteri 020, Volonteri NP Hido Muratović, Jasmin Halitović, Selma Hasić-Manić, Nerma Zekić-Hoćanin, Diljana Kostić, Safija Mica Muratović, Anisa Džanefendić-Begović. Vidite kako znači kao jedna velika satisfakcija, afirmacija da onako poslije ovoga krenemo jednim dinamičnim intenzitetom. Mene su nagrade kad su ljudi zadovoljni mojim radom, mojom pomoći, da usrećim ja porodicu neku, neku decu, neke starce, neke bolesne. Pa realno niko od nas koji smo radili uopšte i koji se bavimo humanitarnim radom nikad ne radi da bi dobio neko priznanje. Ali svakako je lepo da i grad i zajednica primeti šta se radi, ko radi, šta se pomaže. Ovo je veliki znak pažnje, znači mi puno, ovo je samo vetar u leđa da nastavim, znači ovim tempom, ako ne i još jače. A hoću samo da kažem da je u stvari prije svega plakete i priznanje tom narodu čije sam poverenje stekao, dijaspori, onda svim ljudima ovdje iz Novog Pazara, pa tek onda moje. Znači nam zato što smo dio ekipe koja je mnogo učinila za ovaj grad i za ovaj kraj u ovo vrijeme pandemije. Drago nam je da smo u Novom Pazaru prepoznati kao bitna organizacija u slučaju ovih vanrednih okolnosti, ako tako mogu da kažem. Novi Pazar je podplaninski kraj, dakle tu su planine na kojima žive ljudi skoro odsečeni od sveta i naše djelovanje upravo bilo tako da njih obilazimo. Vetar u leđa veliki, nadam se da će ovo da znači skoro osnivanje stanice Gorske službe upravo u Novom Pazaru. Je i lijepo da nas verifikuje grad kao jedna od najviših instanci u ovoj našoj zajednici. I zaista je lijepo da se spomenemo po tome što smo uradili tokom COVID-a. I što nam je Novi Pazar u srcu, što volim ovaj šeher i ovu našu čaršiju. Drago nam je što se neko setio da nagradi taj naš trud. Mislim, mi nismo tražili zahvalnost, nas od kog se traži zahvalnost i sve to, ali eto, drago nam je jednostavno što kad sam dobio danas poziv, kad su nas pozvali, ti ljudi baš obrudvali su i meni i muše, jednostavno, baš i njima hvala što se setili toga. Želim samo da kažem da smo mi, eto, sada zvanično zahvalni svima što su osetili, bar da smo na jedan način olakšali, da smo jedan prst na ruci i svi ostali koji su uspjeli da u ovom periodu kada je imalo potrebe, dakle, izađemo u susret. Nadam se da smo uspjeli u tome. Znate da smo u proteklom periodu dosta toga uradili, dosta je trebalo, treba i dalje. I ova potpora mnogo znači našeg gradonačelnika opšte gradske uprave, znači mnogo jer će nam biti mnogo lakše
i mi ćemo sigurno izaći svakom našem sugrađanju u susret tamo gde bude potrebno. I ovo je samo jedan motiv više da se uvijek ažuriramo, da tražimo problem u zajednici i da ga ako Bog da samo rešava. Kad se može, vladi smo pomoćima, a znači nam puno. Znači nam puno podrška. A mi ćemo se potruditi da stignemo i dalje do najudaljenijeg sela, do svake kuće koja nas pozove da im je pomoć potrebna. Ekipa Radio Televizije Novi Pazar boravila je u Priboju u poseti desetočlanoj porodici Šuman. Žive u trošnoj kući, brinu o šestoro dece i nepokretnoj nani. Žive od socijalne pomoći. To nije dovoljno za sve potrebe. Kuća je u toliko lošem stanju da neće podneti još jedan sneg. Potrebna im je naša pomoć. Put do kuće jako je loš. Kilometri prašnjivog, zemljenog puta vode nas do stare kuće na kraju sela Kalifati u opštini Priboj. U 15 kvadrata živi njih 10. U ovoj kući nema muške glave. Djeca idu pješke u školu 3 kilometra u jednom pravcu svaki dan, kroz šumu. Odlični su đaci. Imelda ima 31 godinu. Dječji dodatak od 6.000 dinara nije dovoljan ni za najosnovnije potrebe. Kako im je kažu, samo one znaju. Pa, kako? Nikako. Nana i mama u jednoj, a nas 8 u ovoj ovdje prostoriji koje trenutno boravimo. Od čega živite? Ja samo imam dječji dodatak. Sestra trenutno samo materijalno prima i baka ima svoju penziju, to je to. Trenutno ne radimo ni jedna, jer djeca su nam mala, tek nedavno smo došli, tako da je to sad za sad tako. Mlađa sestra Medina ima 25 godina i 4 djece. Dvoje idu u osnovnu školu, jedno je teško bolesno. Ima srčanu manu i ugrađen stent. 18.000 dinara dobija kao dječji dodatak i to su joj jedina primanja. Iako ima završenu samo osnovnu školu, voljela bi naći posao i raditi kako bi djeci obezbijedila bolje uslove za život. I da bar jedna od nas nađe posao da radi, da bi bar oni imali. Ja ili sestra nebitno, samo jedna bar da može da radi. Zbog njih najviše. Nana je stara i nepokretna. Često treba ljekarsku pomoć, a sanitet ne može da dođe do kuće. Neophodna im je nova jer je ova toliko stara da je nije moguće obnoviti. Krov prokišnjava, vlaga je u svakoj prostoriji. Zbog sigurnosti djece, struje imaju samo u jednoj sobi. U ovim ramazanskim mubarek danima osvrnimo se oko sebe. Pomozimo zajedno ovim ženama da djecu izvedu na pravi put, da ih odškoluju i ozdrave. Njima je do prvih hladnih dana prijeko potreban siguran krov nad glavom, jer kuća u kojoj žive neće izdržati veći snijeg. Uprava za verske poslove Republike Turske i Turska fondacija Dijanet su u Srbiji tokom Ramazana podelili 1450 humanitarnih paketa. Podelom je koordinirao Ured za socijalna pitanja ambasade Republike Turske u Beogradu, a realizovana je u 11 gradova. Beogradu, Novom Sadu, Subotici, Malom Zvorniku, Šapcu, Loznici, Krupnju, Kostolcu, Priboju, Prijepolju i Novom Pazaru. Hedije su građanima, pored predstavnika Dijaneta, uručivali ambasador Republike Turske u Beogradu, Hami Aksoj, i generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, i predstavnici Rijaseta Islamske zajednice Srbije. Pored humanitarnih paketa, u nekim delovima Beograda, predstavnici turskih institucija delili su i Kur'ane. U Novopazarskom domu omladine svakodnevno se vrši vakcinacija i revakcinacija zainteresovanih građana. Proces imunizacije protiv koronavirusa obavljaće se i tokom vikenda. Medicinski zvaničnici kažu da je nešto veće interesovanje za vakcinu sada u odnosu na sami početak procesa imunizacije, te da treba sačekati završetak mjeseca Ramazana i sagledati situaciju realno. Vakcinacija će se vršiti u Novopazarskom domu omladine i tokom oba dana vikenda, u subotu uobičajeno u periodu od 8 do 18 časova, a u nedjelju u izmijenjenom terminu. U nedjelju od 9 časova do 17 časova radit će znači naše dežurne ekipe tokom cijelog vikenda i moći će građani da se vakcinišu. Naravno, kao što ste napomenuli, vakcinacija je slobodna.
pod uslovom da imaju dokument važeći izdat u Novom Pazaru. Isto tako apelujem i na strance da ne dolaze i da se bespotrebno izlažu trošku ukoliko nemaju i ne ispunjavaju jedan od ovih navedenih uslova. Što se tiče vakcinacije slobodne, na raspolaganju dobre vest da imamo Pfizer, obzirom da je Pfizer trenutno najtraženija vakcina i najpopularnija, tako reći, među našim građanima. Pfizer imamo dovoljne količine i u narednom periodu postoji indicija da vršimo ogromnu količinu nabavke iste. Pored vakcine proizvođača Pfizer, na raspolaganju je i vakcina Sinopharm, a očekuje se da će stići i vakcina Sputnik V. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je građanima da treba da se vakcinišu jer naglašava tako štite i sebe i druge. On je ponovio da će svi koji su vakcinisani dobiti potvrdu o vakcinaciji sa kojom će moći već sutra da putuju u Tursku, Grčku, Egipat, Crnu Goru i Mađarsku bez PCR testa ili testa o antitelima. Kada se vakcinišete i oni koji se budu vakcinisali drugom vakcinom, dobit će potvrdu o vakcinaciji, u neki zovu sertifikat, zeleni, ovakav, onakav. Sa tom potvrdom o vakcinaciji već sutra moći ćete da idete i u Tursku, i u Grčku, i u Egipat, i u Crnu Goru. Samo vam ta potvrda je potrebna. Nije vam više potreban PCR test ili da vam je potreban nekakva potvrda o antitelima itd. Samo to da ste primili dve vakcine i samo sa tim i svojim pasošem idete u ove zemlje u koje 99% našeg stanovništva ide na more. Dakle, naravno tu dolaze i Severna Makedonija, i Albanija, i Bosna i Hercegovina, i Mađarska. Hvala našim mađarskim prijateljima na tome. I gledat ćemo da širimo taj broj zemalja i na Rusiju, i na Kinu, pa i na druge zapadne zemlje. Ali vam govorim samo da čak i zbog tih pragmatično-tehničkih razloga je važno da se vakcinišete. Moramo da kažemo, ajde da mi bar znamo da smo jednim delom preduzeli mere da ne prenesemo to na nekog drugog, a i da ako neko prenese nama, da neće biti preteških posledica, da neće morati država da nas drži po 50 dana u bolnici jer to košta, a na kraju krajeva da pre svega spasemo sebe i svoje bližnje i da sačuvamo njihove živote. Moramo da razumemo da ne postoji samo šta je to što mogu da dobijemo države, već i šta je to što mogu da pružim državi, a država ne traži ništa više od toga. Osim da se plati porez, to je da se vakcinišete da biste sebe spasili. I apsolutno ništa više. Ja stvarno ne mislim da je to mnogo. Prva smo zemlja u svetu koja čak pomaže ljudima i daje finansijski podstrek za one koji žele da se vakcinišu. I svi koji se vakcinišu do 31. maja, makar jednom dozom, dobit će dodatne 3000 dinara od države već od 15. juna. Cilj je da se u Srbiji do kraja juna vakciniše 3 miliona građana, kaže državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Đerlek, koji je i predsjednik Nacionalnog koordinacionog tela za imunizaciju, rekao je da je do sada revakcinisano 1.570.000 građana, a da je prvu dozu primilo 2.050.000 ljudi. Treba će nam za ova dva meseca još 1,5 miliona ljudi da bi došli do onoga što mi želimo, što se mi nadamo, a to je do kraja juna 3 miliona vakcinisanih. To je negde 55% ukupnog punoletnog stanovništva. Mi ćemo zaista sve uraditi da uspemo. Zdravstveni sistem je pokazao, složit ćete se sa mnom u ovih godinu dana, naravno uz veliku podršku predsjednika Republike i vlade, da smo odoleli brojnim, vrlo teškim izazovima. I spremni smo da nastavimo imunizaciju ubrzanim tokom, jer ako odložimo imunizaciju, nećemo postići ono što želimo, a to je da uspostavimo što pre kontrolu nad epidemijom. Naša prva stepenica ili prvi cilj je 55% ili 3 miliona, ali moramo nastaviti dalje do 70, 75, ali idemo redom. Mislim, ne možemo preskakati i davati neka lažna obećanja. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević očekuje da će većina poslodavaca postupiti po preporuci o isplati naknade 100% zarade samo zaposlenima koji su na bolovanju zbog potvrđene zaraze koronavirusom, a koji su vakcinisani, i poručila da to nije diskriminatorna odluka. Navela je da bi ostali zaposleni koji se nisu vakcinisali, a zaraze se koronavirusom, primali 65% zarade tokom bolovanja.
Pa kao što ste već rekli, na samom početku pandemije, kada nisu bile dostupne vakcine, kada smo se tek susreli sa ovim virusom, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je izdalo preporuku za da svi oni kod kojih bude potvrđena infekcije sa koronavirusom, kao i za kontakte, potvrđene kontakte, je bila preporuka da imaju 100% bolovanje. Kao što ste već rekli, većina, odnosno svi u javnom sektoru su promenili kolektivne ugovore u tom smislu, kao i većina u privatnom sektoru. Međutim, danas u uslovima kada se približavamo broju od 4 miliona doza vakcina koje su date, kada su nam vakcine dostupne, kada možemo da biramo koju ćemo vakcinu da primimo, kada imamo vakcinalne punktove širom zemlje gde nije potrebno ni zakazivanje. U ovom momentu, u takvim okolnostima, juče vlada donela odluku da se usvoji preporuka da svi oni koji su primili bar jednu dozu bilo koje, znači vakcine protiv COVID-19, da u slučaju da imaju potvrđenu infekciju ovim virusom, da imaju 100% znači plaćeno odsustvovanje tokom bolovanja, a za sve one koji se nisu vakcinisali, da ta pokrivenost, znači kada su u pitanju novci tokom bolovanja, bude onako kako je po zakonu, znači 65%. Znači, još jednom iskoristim priliku da svi oni koji do sada iz ma kog razloga se nisu vakcinisali, da iskoriste dostupnost vakcine, da shvate da smo u ovoj borbi svi jedan tim i da ne možemo da uspemo ukoliko svako od nas odgovorno ne preuzme svoju ulogu, da spreči da se inficira i da zarazi one oko sebe. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, posjetio je Novopazarsku gimnaziju i sa direktorom ove obrazovne ustanove, Nerminom Dražaninom, razgovarao o budućoj saradnji. Konzul Bašol je najavio da će pomoći da se u dogledno vreme u školski program uvrsti predmet izučavanja turskog jezika. Današnju posetu Novopazarskoj gimnaziji turski konzul Bašar Bašol ocenio je kao veoma značajnu i bio je prijatno iznenađen što je deo učenika razgovarao sa njim na turskom jeziku. Drago mu je što je saznao da ova obrazovna ustanova ima dobru saradnju sa TIK-om, koja je 2016. godine donirala deo inventara, pa je i on kazao da će se potruditi da pomogne školi. Razgovarali smo sa direktorom škole kao i sa njegovim saradnicima, pa čak i sa učenicima o tome da u budućem periodu ubacimo u školski program turski jezik, jer znamo da veliki broj mladih ide na studije u Tursku, pa bi za njih bilo veoma korisno da u toku srednjeg obrazovanja krenu sa izučavanjem jezika. Proveli smo jedan lep dan u ovoj školi i pozvali smo direktora Dražanina i njegove saradnike da nakon Ramazana dođu i budu gosti u turskom konzulatu u Novom Pazaru i nadam se da ćemo zajedno odraditi mnogo korisnih poslova. Direktor gimnazije Nermin Dražanin je zahvalio konzulu Bašolu što je izdvojio vreme i posetio školu na čijem je on čelu. Ono što sam ja kao direktor upućen je da u određenim školama, srednjim školama u Srbiji već postoji na fakultativnoj bazi kroz saradnju sa Yunus Emre institutom učenje turskog jezika. Bitno je da nas Republika Turska u tome podrži kroz kadar, možda i finansijski, i da u narednom periodu i naši učenici imaju mogućnost izučavanja turskog jezika. A generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, posjetio je i Državni univerzitet u Novom Pazaru i razgovarao sa rektorom, profesorom doktorom Miladinom Kostićem. Rektor je generalnog konzula upoznao sa prioritetima razvoja ove visokoškolske ustanove, među kojima značajno mesto ima i saradnja sa stranim univerzitetima. Prema njegovim rečima, Državni univerzitet uspešno sarađuje i sa eminentnim univerzitetima iz Republike Turske, među kojima su univerziteti Ankara i Mehmet Akif Ersoy. Rektor Kostić je istakao da je put dobre saradnje otvoren u vreme kada je ambasador Turske u Beogradu bio Mehmet Kemal Bozaj. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru je ocenio da postoje uslovi da se saradnja i u buduće unapređuje i naveo da će konzulat u Novom Pazaru nastojati da tome doprinose na najbolji mogući način. Prijemni ispiti za upis u specijalizovane gimnazije i odeljenja umetničke i muzičke škole počeli su juče, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Đaci u Novom Pazaru sa posebnim sposobnostima za računovodstvo i informatiku u Novopazarskoj gimnaziji polagaće prijemni ispit u nedelju od 10 do 12 sati. Prijemne ispite prvi će polagati učenici zainteresovani za upis u srednje muzičke i baletske škole.
specijalizovane gimnazije i odeljenje za matematiku, fiziku, računarstvo i informatiku, kao i bilingvalna odeljenja, dok će prijemni ispiti za ostale specijalizovane gimnazije i odeljenje umjetničke škole likovne oblasti biti održani do 16. maja. U Novopazarskoj gimnaziji će za odeljenje za računarstvo i informatiku polagati prijemni ispit 52 prijavljena učenika. U nedjelju u periodu od 10 do 12 časova održat će se prijemni ispit za učenike, za nadarene učenike za računarstvo i informatiku. Nama se prijavilo 52 kandidata i oni će u roku od 2 sata polagati test iz matematike srednjeg i naprednog nivoa. A šta je to što je potrebno da ponesu tog dana? U suštini ono je bitno je da đaci ponesu tu đačku knjižicu koja je overena sa fotografijom, da ponesu pribor za rad i ostale sve instrukcije će dobiti pre početka prijemnog ispita. Đaci bi trebalo da dođu najkasnije u 9:15 kako bi na vreme ušli u učionice. Inače je napravljen raspored u skladu sa propozicijama za prijemni ispit. U svakoj učionici će biti po 10 učenika, po 2 dežurna nastavnika. Uslovi su dosta ozbiljni. Zadaci su prilično zahtevni, ali se to i očekuje od učenika koji su aplicirali za jedan takav smer. Tokom sprovođenja prijemnog ispita poštovat će se sve epidemiološke mere. Imat ćemo i nadzor iz školske uprave iz Kraljeva kako bi ispit protekao u regularnoj nekoj proceduri. Prema kalendaru upisa u srednje škole, konačni rezultati prijemnih ispita bit će objavljeni do 19. maja. A prvi put uvid u rezultate prijemnih ispita bit će dostupni online na portalu mojasrednjaškola.gov.rs. Naredne školske godine Novopazarske gimnazije će upisati 340 učenika. Mi planiramo i ove godine da upišemo 10 klasičnih odeljenja, to jest 300 učenika i 2 odeljenja, jedno odeljenje za učenike nadarene za sport i jedno odeljenje za učenike nadarene za računarstvo. Ukupno 340. Ta odeljenja specijalizovana su sa po 20 učenika. U selu Lipica u Tutinskoj opštini dijaspora ove sandžačke opštine finansira adaptaciju i dogradnju školskog objekta sa kompletnom infrastrukturom. Posle velike pomoći u sektoru zdravstva, Tutinska dijaspora finansira i druge projekte u rodnom kraju. U selu Lipica, nedaleko od Tutina, je počela adaptacija školskog objekta gdje u isturenom odjeljenju osnovne škole Rifat Budžović Tršo nastavu pohađa svega 3 djece i to nižih razreda osnovne škole. Ovaj projekat finansira Tutinska dijaspora. Fondacija Zajedno do cilja će se uključiti u ovoj akciji, naravno sa te finansijske strane da podupremo to, da se što prije završi i da i to malo đaka koji trenutno ima u školi može normalno da se odvija nastava i da normalno pohađaju školu. Najprije bi pozvao meštane i naše iz okolnih mjesta, iz Lipice, da se oni uključe, mada su oni uključeni odavno, ali koji iz inostranstva, pa eto, dala dragi nadoknadi svima najboljom nagradom. Ja sam odlučio ovako, razgovarajući prvo sa svojim braćom i rodbinom, i došli smo na ideju da je to dobra ideja da se pokuša, onda sljedeća adresa je bio direktor škole koji nas je ovako svesrdno prihvatio tu ideju i od tog časa smo zajednički front za uređenje ove škole. Odmah po objavljenju ideje u akciju se uključio i Becko Ademović, poznati humanista i aktivista iz grada Tutina. Tako da je akcija započeta, vidite, ide sve jako dobrim tokom. I nadamo se da će ova škola da se u najkraćem vremenskom roku, a najkasnije do septembra, bude jedna od najopremljenijih u ovom dijelu Sandžaka. Cilj nam je da dovedemo što više učenika ovdje u ovoj školi. Cilj nam je da ljudi ostanu ovdje da žive, da ovdje ima dečje graje, da ne bude tu, trenutno imamo 3 đaka, da tu bude 33 učenika. I na tom dobrom putu smo u razgovoru sa ljudima iz susjednih sela da povećamo fond učenika, da dovedemo i ovdje, jer će ovdje imati mnogo, mnogo bolje uslove za normalno funkcionisanje nego što ima centralna škola u gradu. Ovdje će faktički sve imati. Po završetku radova ovaj objekat će biti
savremeno opremljen i funkcionalan za 30 učenika s kompletnom infrastrukturom. Tutinska dijaspora pomaže i na ovaj način svom rodnom kraju, a prethodna pomoć u zdravstvenom sektoru je bila nemjerljiva. Poslednje pripreme za premijeru predstave za decu i odrasle Pepeljuga u produkciji Novopazarskog regionalnog pozorišta su u toku. Posle duže pauze, ali ipak uz strogo poštovanje epidemioloških mera, publika će biti u prilici da uživa u pozorištu kao i u samoj predstavi. Premijera je zakazana za 11. maj u utorak u 12 sati. Meni je veoma drago što posle duže pauze počinjemo sa ovom divnom predstavom Pepeljuga koju je režirala rediteljka iz Bugarske Biserka Kolevska i ubeđena sam da će publici, prvenstveno deci, biti jako zanimljiva i interesantna, kazala je glumica Kristina Jeptović koja igra ulogu Pepeljuge. Ima dosta muzike, ima dosta igara. Kostimi, kao što vidite, su zaista predivni. Čarobne ruke Ane Kobjanove su i ovog puta napravile veliko čudo što se tiče kostima i scenografije. Deca mogu premijerno doći da gledaju predstavu 11. maja, sada utorak u 12 sati. Molimo ih da što pre obezbede svoje karte, zato što zbog epidemioloških mera koje moramo poštovati. Ovo je nešto što oživljava ljubav. Baš oživljava ljubav. Nekako je divno, romantično, plemenito, ljudski i ljubavno. Deca će moći da uživaju kako u vizualnom, tako kompletnom utisku ove predstave. Ovo predstava nije samo za decu, već i za odrasle. I mi jedva čekamo da vas vidimo, čekamo da vidimo decu koja su nasmejana, koja su uzbuđena i koja će hteti ponovo da dođe u pozorište. Još jednom da podsjetimo, premijera Pepeljuge je 11. maja sa početkom u 12 sati. Poštovani gledaoci, bio je ovo presek Radio televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i želimo vam prijatno večer.